Republika Srpska u idućoj godini dobija 500 digitalnih učionica. To je samo dio sporazuma o saradnji u oblasti digitalizacije koji će biti potpisan u septembru, saopštile su predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović i premijerka Srbije Ana Brnabić u Beogradu. Za most Bratoljub, međutim, nisu pronašle rješenje. Poručile su BH strani da otvoreno kažu šta još žele kako bi most bio stavljen u funkciju. Od jasnog dogovora, Srbija da plati i izgradi most, Srpska pristupne puteve, BiH da riješi granični prelaz, došlo se do toga da se preko završenog mosta ne prelazi već 2 godine. Brnabićeva je jutros razgovarala čak i sa evropskim komesarom Johannesom Hahnom da utiče na BiH stranu jer kaže ne zna više šta da radi. Ma neprihvatljivo mi je da vi pustite sve te ljude da ustanu ujutru svaki dan, da vide taj most, da je gotov, završen i da ne mogu da ga pređu. Pa kako to? Pa čime su ti ljudi to zaslužili? Sve smo nudili, i privremeni granični prijelaz. Nudili smo da evo, ako, jel treba mi da platimo i te granične prijelaze? Evo, platit ćemo mi i granične prijelaze. Šta god treba da se uradi, molimo vas ko Boga, samo pustite taj granični prijelaz da ljudi mogu da prelaze most. Srbija je do sada uložila 30 miliona evra u infrastrukturne projekte i nema opštine u kojoj nije ostavila trag, kaže Cvijanovićeva. Sada slijedi nadogradnja saradnje kroz digitalizaciju, gdje će Srbija pomoći da i Srpska dobije sadržaje koji su se pokazali uspješnim u Srbiji, od elektronske uprave do uvođenja programiranja u škole. Posebno me raduje podrška koju će dobiti i naši nastavnici, odnosno konačno svi mi koji treba da prođemo institucije kroz određene obuke da bismo razumjeli i implementirali ove važne projekte. Svakako, dakle, oblast programiranja kao jedan od obaveznih predmeta koji će ući, dakle, u naše osnovne škole i na neki način, dakle, otvoriti vrata našem obrazovnom procesu kad su u pitanju i neka buduća kretanja. Mi definitivno moramo izaći iz stereotipa i moramo se otvoriti i vidjeti kako moderni svijet danas zarađuje, u kojim oblastima zarađuje. Izuzetno mi je drago da kažem za one koji to ne znaju, to je jedna saradnja koja je počela pre nekoliko mjeseci, a to je da tim iz Novog Sada, koji je Novom Sadu doneo prestižnu titulu Evropske prestonice kulture za 2021. godinu, radi sa Banja Lukom na kandidaturi Banja Luke za Evropsku prestonicu kulture 2024. godine. U svim tim projektima Srpskoj je potrebna podrška iz Srbije, rekla je Cvijanović, jer sa partnerima u BiH nije moguće iskoordinisati nijedan projekat. Pričali smo o tome da je potrebno na osnovu zahtjeva naših ljudi iz Podrinja koji su rekli da treba da se napravi most Bratunac Ljubovija. Srbija je odmah krenula i izgradila most, je li tako? Završena priča. Prije 2 mjeseca smo pričali o tome i spomenula je premijerka da će nam pomoći kad je u pitanju digitalizacija. Danas smo konkretno dogovorili, u septembru ćemo potpisati, sljedeće godine ćemo to već imati upotrebi. Dakle, ja sve što ovdje dogovaram, s kim god dogovorim, a naravno da su najistaknutiji tu i predsjednik i premijerka, mi sve realizujemo. U Bosni i Hercegovini ja ni s kim ne mogu ništa da dogovorim, a ne mogu onda zato ništa ni da realizujem. I strukturalni dijalog u BiH o reformi pravosuđa koji je pokrenut prije 8 godina nalazi se u ćorsokaku i to je još jedna sramota BiH, ali i Evropske unije, rekla je predsjednica Republike Srpske, jer je upravo Unija pokrenula taj proces.